Covid-kriza koja traje gotovo dvije godine uzdrmala je svjetsku ekonomiju, a nije zaobišla ni mala tržišta poput crnogorskog, kaže za Novu MVD predsjednice Privredne komore Nina Drakić. Ono što je kriza pokazala jeste da su definitivno najpogođenije bile one ekonomije koje su uslužno orijentisane, odnosno koje su dominantno naslonjene na sektor turizma, kao što je i crnogorska ekonomija, tako da definitivno u prethodnom periodu turizam je bio najpogođeniji sektor zbog otkazivanja brojnih aranžmana zbog zatvaranja granica, obustave i međunarodnog međugradskog saobraćaja. 2021. crnogorskom turizmu donijela je ipak oporavak. Prema podacima Centralne banke za prva dva kvartala ostvareni prihod je 115 miliona eura i njihov rast je nekih 110% u odnosu na prethodnu godinu. Znači oporavak postoji. Prema preliminarnim rezultatima u septembru je također broj dolazaka turista bio na nekih 60% u odnosu na 2019. godinu. Ono što je važno za turističku privredu jeste da se ide sa pripremama zimske turističke sezone i važno je jako da turistički poslanici na vrijeme imaju informacije kakve će biti epidemiološke mjere, odnosno kako bi adekvatno pripremili sezonu. I ono što negdje ograničava njihovo poslovanje trenutno jeste samo što se jeste činjenica da se samo za turizam i ugostiteljstvo i za njihove zaposlene traže COVID potvrde. Prošle godine korona nam je pokazala da Crna Gora ne može razvoj bazirati samo na turizmu, već i drugim oblastima gdje imamo najviše potencijala. U periodu pred nama treba ekonomske mjere usmjeriti na restrukturiranje ekonomije u pravcu većeg oslanjanja na proizvodne sektore i na one sektore koji su otporni na neke eksterne šokove, kao što su proizvodnja hrane, sektor poljoprivrede, informacione komunikacione tehnologije, zatim tu je sektor energetike, sektor prerađivačke industrije, prerade drveta i proizvodnja građevinskih materijala. Strane direktne investicije prethodnih godina bile su jedan od značajnijih pokretača razvoja crnogorske ekonomije. Neizvjesnost koju je sa sobom donijela kriza uzrokovana koronavirusom stvorila je, kaže Drakić, neizvjesnost kod stranih investitora i dovela do toga da uspore sa donošenjem odluka za nova investiranja. Sve se to odrazilo i na nivo investicija. Upravo neizvjesnost je dovela do pada investicija u prethodnoj godini od stranih direktnih investicija za nekih 14,8%. Taj trend je nastavljen i u ovoj godini gdje su na kraju jula investicije bile za nekih 18 miliona niže nego u istom periodu prethodne godine. Drakić se osvrnula i na takozvani Maršalov plan ministra Milojka Spajića. Ono što smo mi ocijenili pozitivnim jeste zaista najavljeno smanjenje doprinosa, jer u prethodnom periodu privreda je u svim istraživanjima, u svim razgovorima kao jedno od značajnijih opterećenja isticala opterećenje troškovima rada, tako da je najavljenom reformom predviđeno ukidanje doprinosa za zdravstveno osiguranje, čime će se to opterećenje troškova rada smanjiti sa 39 na 21%. Također smatramo pozitivnim najavljeno povećanje minimalne zarade. Otvorenih pitanja je pojašnjava mnogo na koji način će se obavljati progresivno oporezivanje zarada, dobiti pravnih lica, uvođenje poreza na podizanje gotovine. Podsjeća da je vlada do sada donijela 5 paketa ekonomskih mjera koje su bile usmjerene ka očuvanju likvidnosti, radnih mjesta i životnog standarda.